فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Slično tome pa se imamo po pitanju tumačenja ovih ajeta. Ovaj, da neka dođe, ovaj, zato je zanimljivo ovaj, da je kuranski ajeti ne mogu biti dokazi u nekim pitanjima, meselama koji presjecaju po nekom pitanju razumijevanja. Zato što mnogi kuranski ajeti mogu se u nekim stvarima dvojno razumjeti. I onda razumijemo ili iz konteksta da se misli na to, ili nam dođe u sunnetu pojašnjeno da je kuranskom ajetu se mislo na to i to. I to je poznata izreka od Selefa, od Ashaba, prenosi se izreka od Alije, radi jedno i drugi Ashaba i od Tabina, i poslije od Ehli Sunne od džemaa učenjaka, kada se sa novotarima, novotari koriste kuranske ajete za dokazivanje svojih novotarija. Jer u Kur'an su došli opći dokaze, opći principi, a sunnet pojašnjava detalje. I onda kada on dokazuje svoju novotariju, prvo izmisli tu novotariju, pa onda nađe nešto da se spominje, da ima negdje u nekom ajetu se nešto spominje vezano za ono što oni radi, što nemaju dokaza u sunnetu. I onda dokazuju sa općim dokazima i suneta. Pa zato kaže Ali radijallahu kaže raspravljajte se sa novotarima sa čime? Kaže sa sunetom, sa hadisom, a ne sa ajetima sa Kur'anom. Što kaže? Zato što je Kur'an zu auđuh. Kur'an se može razumjeti na više načina. Onaj ko hoće da ga protumače na više načina, može ga razumjeti na više načina. Dok hadis ne može, hadis precizira. I zato je poslat poslanik sallallahu alejhi ve sellem da pojasni Kur'an i da bi razumjeli ajete o čemu govori. Tako imamo druge mnoge ajete koji se može razumjeti. Učenjaci imaju 2, 3 ili 5 mišljenja oko nekog ajeta, a onda, znači, najbliže ono što imamo vjerodostojnost, onda te pojašnjam šta ta znači ajet. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.